Po dogovoru političkih lidera koji je postignut u Briselu, napravljena je takozvana mapa puta koja predstavlja evropske obaveze za Bosnu i Hercegovinu i po kojoj bi do konca avgusta, zatim do kraja septembra i kraja oktobra trebalo pripremiti pa čak i usvojiti izmjene Ustava Bosne i Hercegovine u dijelu koji se odnosi na presudu Sejdić-Finci, odnosno odluku Evropskog suda za ljudska prava. Trenutna politička situacija u Bosni i Hercegovini ne daje naročitih razloga za optimizam, jer u drugom entitetu Federacije Bosne i Hercegovine praktično se raspala vladajuća koalicija. Na nivou zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine u ovom momentu također nije potpuno jasno ko čini skupštinsku većinu, jer je jedna stranka u odlasku, a postoji i problemi među drugim strankama, tako da je vjerovatnoća da će rokovi iz briselske mape puta i ono konkretno što se tiče amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine u vezi s presudom Sejdić-Finci biti izvršeno u ovom kratkom periodu vrlo malo.